Spomen park Sremski front je znamenito mesto od izuzetnog značaja u Srbiji. Nalazi se kod sela Adaševci u okviru opštine Šid. Uoči završnih operacija Jugoslovenske armije za konačno oslobođenje zemlje od fašista, Nemci su u cilju povlačenja svojih snaga sa juga Balkana preduzeli stvaranje velikog fronta u zapadnom delu Srema, koji je po tome i nazvan. Ratne operacije na Sremskom frontu trajale su od 21. oktobra 1944. do 13. aprila 1945. godine. Najveća frontovska operacija na tlu Jugoslavije u Drugom svetskom ratu. Idejni tvorac celog kompleksa je bio srpski vajar Jovan Soldatović. Današnji spomen park nalazi se na 106. kilometru autoputa Beograd-Zagreb, a podignut je 1988. godine. Sačinjen je od 3 celine. Sabirališta sa 70 vertikalnih podzida, u koje su ugrađene ploče sa nazivima svih jedinica koje su učestvovale u borbama na Sremskom frontu i 3 reljefa na kojima je prikazane rasporede naših i neprijateljskih odbrambenih linija. Aleje časti, na kojoj je ispisano 15.000 imena palih boraca Jugoslovenske, Crvene i Bugarske armije. I muzeja koji sadrži skulpture od gipsa koje je uradio Jovan Soldatović, a koje se posmatraju uz zvučne i svetlosne efekte. Pravljene su s namerom da što vernije dočaraju užase i stradanja koja su se desila u borbama na ovim prostorima. Partneri na projektu Art for Remembrance posjetili su spomen obeležje u okviru radionice održane u Srbiji. Evropski klaster Alpe Adria Panon je iz Novog Sada u okviru međunarodnog projekta Evropa za građane i građanke, gde je lead partner talijanski Deposito. Dobili smo projekat pod nazivom Evropa sećenja. Sam naziv projekta je Art of Remembrance. Bavimo se sećanjima na prošlost Evrope u celini, znači obuhvatamo sve ratove koji su bili na prostoru Evrope, posledicama svega toga i šta je to što ostaje kao najjača emocija nakon svih tih ratova. Naravno da nije lako naći formu kojom bi se budućnost oslobodila tereta prošlosti, a da se istovremeno prošlost ne zaboravi, a život ide dalje.